U Srbiji u subotu prolazno oblačenje s kišom i manjim padom temperature. U centralnoj i južnoj Srbiji i sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Uveče i tokom noći postepeno razvedravanje najpre u Vojvodini. Jutarnja temperatura od 4 do 12, najviša dnevna od 15 stepeni na severozapadu do 22 stepena na istoku i jugoistoku zemlje.